Povodom početka rekonstrukcije ulice Ivan Goran Kovačić u Banja Luci, vršilac dužnosti puteva Republike Srpske, istakao je da će nakon završetka radova građani dobiti modernu saobraćajnicu, koja će u oba smjera imati po dvije saobraćajne trake. Cilj infrastrukturnih projekata ovog preduzeća je moderna Banja Luka. Između saobraćajnih traka bit će zeleni pojas sa pješačkim biciklističkim stazama i sa autobuskim stajalištem. Trudit ćemo se da što manje ugrozimo odvijanje saobraćaja i da što prije završimo radove. Predviđeni rok za završetak radova je 210 kalendarskih dana, ali evo ja ovdje mogu da vam obećam da će javno preduzeće Putevi Republike Srpske, a to mi je obećao projekt menadžer ispred javnog preduzeća Putevi gospodin Babić, da će radovi biti završeni prije zimske sezone. To pokazuje da kad se domaćinski vodi neko preduzeće i kad imamo spoj domaćeg javnog preduzeća sa domaćim investitorom, može se uraditi znatno prije, znatno bolje, znatno kvalitetnije. Gradonačelnik Banja Luke je rekao da se rekonstrukcijom ove ulice vrši konačno povezivanje istočnog i zapadnog tranzita, čime polovina grada dobija novu okosnicu koja ubrzava i olakšava saobraćaj. Na taj način da novi kružni tok kod Blesnine spaja se modernom saobraćajnicom sa kružnim tokom kod Centruma, znači sa zapadnim tranzitom, i dobijamo jednu neprekinutu aveniju ili transverzalu koja se proteže evo od Centruma, od zapadnog tranzita pa sve do novog zelenog mosta, na kojoj se nalazi šest novih kružnih raskrsnica, spojen istočni tranzit, novi most, biciklističke pješačke staze, modernizovana saobraćajnice. Vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća Putevi Republike Srpske Nenad Nešić prisustvovao je danas i početku obnove magistralnog puta Karanova-Crna Rijeka, koju će obavljati radnici preduzeća Mrkonjić Putevi.